Grad Šabac je tačno pre 17 godina krenuo u razvoj GIS-a, za koji mogu sa zadovoljstvom da konstatujem da nijednog trenutka nije prestajao sa radom. Razvijajući i unapređujući geografsko-informacione sisteme u gradu i širom Srbije, dajemo doprinos ostvarenju naših zajedničkih ciljeva, rekao je gradonačelnik Pajić. On je podsjetio da je Šabac među prvim gradovima u Srbiji koji su krenuli u izgradnju kablovskih distributivnih sistema, optičke mreže i uopšte razvoj i primjenu informacionih i telekomunikacionih sistema. U prvom delu zasedanja prikazane su prezentacije sa različitim primjerima geografskih informacionih sistema u Srbiji, a zatim su usvojeni izveštaj o radu GIS Udruženja Srbije, finansijski izveštaj i predlog izmena i dopuna statuta udruženja. U nastavku rada izabran je novi upravni i nadzorni odbor. Predsedavajući je na kraju izrazio zahvalnost gradu Šapcu na pruženoj tehničkoj pomoći i domaćinstvu. GIS Udruženje Srbije je nevladino i neprofitno strukovno udruženje osnovano radi ostvarivanja ciljeva u oblasti profesionalizacije, promocije, primjene i razvoja geografskih informacionih sistema, povezivanja GIS stručnjaka i zajedničko zastupanje interesa članova udruženja. Ovo udruženje formirano je na osnivačkoj skupštini 15. maja 2018. godine u Beogradu od strane GIS entuzijasta zaposlenih u lokalnim samoupravama, javnim preduzećima i privatnim firmama kao i freelancera.